Beriš Kovačević, predsjednik mjesne zajednice Šarići, predsjednik udruženja demobilisanih boraca Šarići, član upravnog odbora organizacije demobilisanih boraca Nevenskog groblja. Pozivam sve patriote ove zemlje da nam se pridruže 27. da obilježimo manifestaciju stazama oslobodilaca Nevenskog groblja. Dobro nam došlo. Ja sam Savko Lužić, predsjednik upravnog odbora udruženja boraca Nevenskog sliva i koristim ovu priliku da pozovem sve šehidske porodice, ratne vojne invalide, sve demobilisane borce, dobitnike ratnih priznanja, sve patriote ove zemlje, građane grada Zenice i Nevenskog sliva da nas posjeti i da svojim prisustvom uveličaju u našu manifestaciju 20. jula sa početkom u 11 sati. Ovo je naša tradicionalna 12. manifestacija stazama oslobodilaca i u sklopu ove manifestacije ćemo otvoriti i spomen za Muncu Rahmeti Aliju Izetbegoviću, našem prvom predsjedniku države Bosne i Hercegovine. Došli svi kao gosti iz cijele naše domovine Bosne i Hercegovine.